Dobroveče. Na programu televizije Melos pratite još jedno izdanje Kraljevačke hronike. Sledi kratak pregled današnjih vesti. Kraljevo prvi grad u kome je Pokret Srbije centar dobio zvanično gradski odbor. Kritike budžeta grada za 2023. tema konferencije za novinare Kraljevačkih zavetnika. Novogodišnja rasveta u Kraljevu kraće će da svetli zbog uštede električne energije. Prvi tvorac metalnog novca, Karanovčanin. Budžet Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za 2023. godinu je rekordan. Iznosi 79,7 milijardi dinara. Iznos ukupnih subvencija u poljoprivredi sa svim izvorima finansiranja je 68,7 milijardi dinara. Pored isplate subvencija nastavit će se i sa ulaganjima u uređenje vodotokova i zaštitu od štetnog dejstva voda u iznosu od 1,93 milijarde dinara. U 2023. godini biće nastavljena i realizacija projekata za elektrifikaciju polja, izgradnju i rekonstrukciju sistema za navodnjavanje, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Radit će se i na digitalizaciji i uvođenju sistema e-agrar, najavljuju iz ovog ministarstva. U nastavku teme iz našeg grada. Nakon izborne skupštine Pokreta Srbije centar generala Zdravka Ponoša stekli su se uslovi da sve teritorijalne organizacije ovog pokreta i statusa inicijativnih i formalnih prerastu u opštinske i gradske odbore. Kraljevo je juče bio prvi grad u kome je Pokret Srbije centar dobio zvanični gradski odbor. Više od 150 članova i gostiju prisustvovalo je sinoć izbornoj skupštini Kraljevačkog gradskog odbora Pokreta Srbija centar, na kojoj su izabrani predsednik, potpredsednici i organi Kraljevačkog odbora. Kraljevački gradski odbor je prvi među preko 50 inicijativnih odbora širom Srbije koji je ozvaničio svoj status, a u narednom periodu vodit će ga profesor Vladimir Savić koji je izabran za predsednika. Izbornoj skupštini gradskog odbora Kraljevo prisustvovao je i predsednik Pokreta Srbija centar, general Zdravko Ponoš. Evo i njegovog objašnjenja zašto je Kraljevo izabrano da bude prvi gradski odbor koji je i formalno ozvaničen. Pa imam više razloga. Jedan je naravno što je Kraljevo važan grad i regionalni centar, a drugi razlog je činjenica da mi ovde imamo dosta razvijenu organizaciju od samog početka. Imamo vrlo kvalitetne ljude koji su vrlo brzo razvili organizaciju. Mi u predsjedništvu našeg pokreta imamo dvoje ljudi iz Kraljeva, to pokazuje koliko smo imali sreću ovde sa kadrovima, dinamični ljudi, kao što ste videli večeras, i u rukovodstvu lokalne organizacije su ljudi raznih obrazovanja i rodna ravnopravnost je zastupljena i generacijski. Imamo od ovih koji imaju 20 plus godina do ljudi koji su u penziji i baš mi je drago zato što je Kraljevo, što se tiče ove vlasti, današnje prilično zapušten grad. Neizbežno pitanje za generala Ponoša bilo je i da prokomentariše trenutnu situaciju na Kosovu i Metohiji, kao i reakcije Srbije na ono što se tamo događa. Srbi na severu Kosova i ne samo na severu su s dobrim razlogom uplašeni. Neko im obećava zaštitu vojskom, ne znam kojom silom, a njima realno zaštitu mogu da pruže samo međunarodne snage u ovom momentu. U njih bi trebalo imati poverenje, a tog poverenja nema ako s njima nema komunikacije. Ako se preti zvecka oružjem, konferencija za štampu u Beogradu, sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, za medije, to ne pomaže. Ali ako je ideja da se to slika, ako je ideja da predsjednik države, ministar odbrane, načelnik generalštaba imaju noćno bdenje i da se slikaju u trenerkama, kako to poruku šalje tim ljudima koji su ugroženi? Kako će to njih zaštiti? Kako je to politička poruka? Kako KFOR reaguje na to? Kako EULEX reaguje? Pa nama treba sad vruća linija sa KFOR-om i EULEX-om. Ne treba nam konferencija za štampu u Beogradu. 10 godina unazad Srbija vodi izuzetno lošu pregovaračku politiku, a trenutna situacija je samo posledica takve politike, rekao je general Ponoš. Ovo zatezanje je na neki način pokriće i za sve ostalo što je izgubljeno do sada, baš što se tiče Beograda. Stvari ne mogu se vratiti unazad. To što je izgubljeno raznim briselskim sporazumima i implementacijom svega s naše strane, a odsustvo implementacije sa prištinske strane pokazuje priličnu nekompetentnost i neodgovornost prema tome. Da bi predsjednik Srbije imao bolji imidž na zapadu, on je popuštao i sad je u panici, a šta ćemo sad?
Izbornoj skupštini Kraljevačkog gradskog odbora Srbija Centar prisustvovali su i gosti iz drugih opozicionih stranaka, što potvrđuje već izrečenu nameru Pokreta Srce da bude snažan kohesioni faktor ukrupnjavanja i udruživanja širokog opozicionog bloka. Turističke agencije počele su da pozivaju putnike koji nisu iskoristili vaučere za nerealizovana putovanja, kako bi im isplatile novac. Uredbom o zamenskim putovanjima planirano je da se putnicima novac vrati najkasnije do 1. februara, a ovaj rok će možda biti produžen do kraja tog meseca, jer je, kako kažu u agencijama, tehnički neizvodljivo da se sve isplati odjednom. Ostalo je da agencije isplate ukupno 6,5 miliona evra, što je 10% ukupnog iznosa od oko 70 miliona evra koliko je bilo uplaćeno na početku pandemije. To i nije loš rezultat. Međutim, dok je s jedne strane pozitivno to što je većina putnika iskoristila zamenske vaučere, s druge strane, opet je reč o velikom iznosu koje agencije nemaju mogućnosti da plate iz tekućeg poslovanja, kaže Aleksandar Seničić iz Jute. A predloženi budžet grada Kraljeva za sljedeću godinu bio je tema današnje konferencije za novinare Gradskog odbora Srpske stranke Zavetnici. Predloženi budžet grada Kraljeva nije dobar. Za oblast turizma je planirano samo 0,07%, što je izuzetno malo, a i za razvoj poljoprivrede je planiran skroman iznos, smatraju članovi Gradskog odbora Srpske stranke Zavetnici. Grad Kraljevo, kao što znamo, je u proteklom periodu ponelo mnogo nagrada i mi smo grad koji imamo jedan od najboljih turističkih potencijala u Republici Srbiji, obzirom da smo grad na dve reke, na blizini tri banje, dve planine, naše mogućnosti su daleko veće i smatramo da bi mnogo veće izdaci trebali da budu u pravcu turizma. Također ono što je poražavajuće da u vremenima gladi, da u vremenima nedostatka raznih životnih namirnica i hrane se u gradu Kraljevu za ruralni razvoj i za poljoprivredu odvaja samo 2,3% od ukupnog budžeta. Kritike su usmerene i na izdvajanja za sport, kao i za oblast kulture i informisanja. Obzirom da u gradu Kraljevu imamo nekoliko televizija i nekoliko portala, od svega toga imamo samo jednu nezavisnu televiziju koja sme da prenese i vlast i opoziciju koja je objektivna i nepristrasna kao i jedan portal, mi se pitamo zbog čega TV Kraljevo dobija toliko novca za projekte kada vidimo po njihovom izveštavanju da su ispostava Srpske napredne stranke. Na konferenciji su zavetnici postavili nekoliko pitanja aktualnoj lokalnoj vlasti, među kojima su i šta se dešava sa vodovodom u Ušću, dokle se stiglo sa obnovom autobuske stanice, šta se dešava sa urbanom regeneracijom, zašto nisu planirana sredstva u budžetu za iduću godinu za gradnju zatvorenog bazena. Na potezu je gradska uprava. Čekamo odgovor Predraga Terzića. Sve sugestije i primjedbe vezane za planirani budžet za 2023. godinu, kako su najavili zavetnici, bit će dostavljeni u pisanoj formi nadležnima u gradskoj upravi. Problemi sa prostatom ili potencijom? Tu je prirodno rješenje Biostilov Urovit komplet. Kapsule i čaj za manje problema sa mokrenjem i bolju potenciju. Poručite odmah i iskoristite popust i besplatnu poštarinu. Zbog nedostatka usluga psihološkog savjetovanja za decu i mlade, posebno u manje razvijenim opštinama u Srbiji, UNICEF je u partnerstvu sa Centrom za zaštitu odojčadi, dece i omladine omogućio prvo besplatno online savjetovanje za mlade od 15 do 30 godina. Njima su od sada dostupne online psihološke sesije u vidu formata koje mogu da zakažu na posebnoj platformi. Na ovaj način biće obezbeđena dugoročnija psihosocijalna podrška adolescentima, posebno onima koji dolaze iz socijalno ugroženih kategorija kojima su ovakve usluge do sada bile nedostupne. A u Srbiji je na današnji dan 1873. godine uveden dinar kao novčana jedinica, čime je otklonjen monetarni haos i upotreba više od 40 vrsta tuđeg metalnog novca, dukata, forinti, talira. Temelje novčanog sistema Srbije postavio je Kraljevčanin, odnosno tadašnji Karanovčanin, Konstantin Kosta Cukić, koji je bio i prvi tvorac metalnog novca u Srbiji. Konstantin Kosta Cukić bio je prvi doktor nauka u tom periodu. Školovao se u inostranstvu i najveće bogatstvo, znanje, doneo je u svoju zemlju. On je pripadao toj prvoj generaciji
srpskih đaka koja je država poslala da se školuju u inostranstvu. I na početku tog svog školovanja on je otišao u Beč, gde je, znači, na njemačko područje, na njemačko govorno područje, i on je, njega je njegov otac Petar finansijski pomagao. On je tamo u Beču prvo učio, znači on je praktično otišao 1838-39. godine školske, i on je tamo pre svega učio jezike i tamo je završio višu gimnaziju, a onda je otišao u Heidelberg. Heidelberg je bio tada, u Heidelbergu je bio najbolji univerzitet u to doba u Nemačkoj za filozofske nauke, na kojima su postojale i usmerene katedre prema određenim naučnim oblastima. Konstantin postaje prvi srbijanski profesor na liceju u Beogradu, gde je predavao državnu ekonomiju i bio čak i rektor liceja. Kao prvi srbijanski profesor iz državne ekonomije, kada tada nije postojalo ni jedan učenik na srpskom jeziku, on sa svojim znanjima počinje da piše udžbenik i piše knjigu Državna ekonomija, koja je pisao desetak godina i koja je imala zajedno oko 1500 strana, imala tri svoja dela: narodna ekonomija, finansije i politika ekonomije. Tako da on je praktično prvi koji je uveo nauku u Srbiji. Kosta Cukić je bio i ministar financija u vladi kneza Mihajla, jer je bio najbolji ekonomista, stručnjak koga je Srbija tada imala. Ali je i veliki doprinos dao na polju prosvete, dao je više mesta tehničkim naukama. On je praktično uveo ekonomski sistem u tadašnju kneževinu Srbiju. Znači, on je tada uveo prvi metalni novac, on je tada osnovao prvu investicionu banku. Kosta Cukić je tako postavio temelje novčanog sistema Srbije, a dinar je na današnji dan 1873. godine postao zvanična valuta, ali je do izrade prvog kovanog novca prošlo dve godine. Prvi srebrni novčići iskovani su 1875. godine i na prednjoj strani su imali lik kneza Milana Obrenovića. Kosta Cukić je bio jedan od osnivača tehničkog fakulteta. Pomogao je i Miši Anastasijeviću da se napravi zgrada velike škole, čuveno zdanje. A tvorac je i Srpskog učenog društva. Povodom dana bibliotekara, koji se tradicionalno obeležava 14. decembra, Narodna biblioteka Stefan Prvovenčani poziva sve da iskoriste mogućnost besplatnog učlanjavanja u biblioteku. Besplatan upis može da se izvrši u sredu 14. decembra u periodu od 8 do 12 časova, dolaskom na pozemno i dečije odeljenje ili slanjem poruke u istom vremenskom periodu na mail knjige 036@gmail.com. Na repertoaru Kraljevačkog pozorišta sutra, 13. decembra, od 20 časova je repriza komedije Glasine, rađene po tekstu Nil Simona u režiji Olje Đorđević. A u petak, 16. decembra, također od 20 časova, ljubitelji pozorišne umetnosti mogu pogledati predstavu Crna ovca, rađenu po tekstu Vide Davidović, a u režiji Snežane Trišić. Cena ulaznice i za jednu i za drugu predstavu je 300 dinara. A novogodišnja rasveta neće sijati onako kako smo navikli, poručuju iz Kraljevačke čistoće, jer će, kako su rekli, postupiti u skladu sa preporukama Vlade Republike Srbije. Zapravo, rasveta će biti postavljena na sva mesta kao i pre, ali će zbog uštede električne energije biti puštena mesec dana, od 15. decembra do 15. januara. Radnici gradskog zelenila javnokomunalnog preduzeća Čistoća završavaju sa postavljanjem novogodišnje rasvete, koja će ove godine zbog štednje električne energije kraće trajati. Kako su nam rekli iz ovog preduzeća, pored ranije korišćene rasvete, ove godine biće i nekih novih 3D ukrasa, a sve u skladu sa programom dekorisanja i uređivanja grada Kraljeva. Samo uključivanje novogodišnje rasvete se neće dogoditi pre polovine decembra meseca, a sve u skladu sa preporukom Vlade Srbije i o merama štednje koje su nam negde bile predočene i predložene. Tako da ćemo se u skladu tim i ponašati. A upravo tako, negde polovinu meseca očekujemo i nove 3D figure koje će biti postavljene ove godine, koje su upravo ta zanovljena rasveta za ovu godinu.
S obzirom da svake godine već početkom decembra grad zasija punim sjajem, ove godine taj sjaj ćemo videti nešto kasnije, tek polovina meseca, zbog poštovanja mere uštede električne energije. Tako će novogodišnja rasveta u Kraljevu biti uključena od 15. decembra do 15. januara, kada će nakon proslave Srpske pravoslavne nove godine radnici ovog preduzeća početi sa demontažom ukrasa. Koje su sve to lokacije gde je okićeno? Uži centar grada je svakako prioritet. Pored naših trgova, šetališta i ostalih udarnih zona gde se kreće naše stanovništvo, okitili smo i Matarušku banju, odnosno Ušće. To je takođe u skladu sa programom dekorisanja i uređivanja grada Kraljeva. Dakle, i tamo ćemo imati neke novosti, odnosno novitete što se tiče same rasvete, a u samom centru grada ćemo imati, dakle, nove 3D figure koje mislim da će biti najinteresantnije našim najmlađim žiteljima i nama, zašto ne. Prema rečima Dunje Milovanović, za novogodišnju rasvetu iz gradskog budžeta ove godine opredeljeno je 1,5 milion dinara, što je sličan iznos kao i prethodnih godina. Novogodišnji koncert, raspevana filmska čarolija muzičke školice Uvertira biće održan u sredu 14. decembra u 19. časova u Kraljevačkom pozorištu. Na koncertu će deca izvoditi poznate pesme, teme instrumentala iz naših filmova, serija dečjih emisija. U programu sa individualnim grupnim numerama učestvuje više od 50 uvertiraca, od najmlađih, a to su četvorogodišnjaci, pa sve do najstarijih polaznika. Nastupit će deca sa svih odseka, kažu iz uvertire. A policija u Kraljevu uhapsila je NJ i J iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela, izazivanje opšte opasnosti i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet eksplozivnih materija. Osumnjičeni NJ je, kako se sumnja, krajem novembra ove godine u Kraljevu aktivirao eksplozivnu napravu u dvorištu kuće 54-godišnjeg muškarca i tom prilikom je načinjena materijalna šteta na kući. Kako se sumnja, IJ mu je neposredno pre izvršenja krivičnog dela predao eksplozivnu napravu koju je neovlašćeno posjedovao i pokazao mu kuću oštećenog. Pretresom stana i drugih prostorija koje koristi NJ, policija je pronašla više komada municije za koju nije posjedovao odobrenje nadležnog organa. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu. U nastavku kronike slede i ostale servisne informacije. Gradsko veće grada Kraljeva na sednici održanoj dana 8. decembra uputilo je javni poziv za javnu raspravu o nacrtu odluke o budžetu grada za 2023. godinu i pozvalo građane udruženja, stručnu i ostalu javnost na učešće u javnoj raspravi koja će se sprovesti u periodu od 8. decembra do 15. decembra. Učesnici u javnoj raspravi mogu dostaviti primedbe, predloge i sugestije Odeljenju za privredu i finansije gradske uprave u pisanoj formi ili na elektronsku mail adresu privreda.razmak@kraljevo.org na posebnom obrascu najkasnije do 15. decembra do 7 časova. A istoga dana u 7 časova u svečanoj sali gradske uprave održat će se javna sednica. Našoj redakciji stiglo je saopštenje opšte bolnice Studenice iz Kraljeva, gde obaveštavaju sugrađanke da su zbog velikog interesovanja svi termini za screening preglede na mobilnom mamografu popunjeni. Naknadne informacije o eventualnim pregledima u februaru mesecu proslediće će polovinom januara, kada će znati da li će se boravak mobilnog mamografa u našem gradu produžiti. Mole sugrađane za razumevanje i strpljenje, jer ulažu velike napore, kako kažu, da obezbede kvalitetnu i blagovremenu zdravstvenu zaštitu, kao što je to bio slučaj prethodnih godina kada su screening pregledi na mamografu u pitanju. Iz gradske uprave grada Kraljeva pozivaju građane, korisnike gradskog i prigradskog prevoza, putnika na teritoriji grada Kraljeva da uzmu učešće u anketi o proveri kvaliteta usluge prevoza za 2022. godinu, koja će se na teritoriji grada sprovesti u periodu od 5. decembra do 20. decembra tekuće godine. Anketa se sprovodi putem elektronske aplikacije Banner Linka, koja se nalazi na prvoj naslovnoj stranici zvaničnog sajta grada Kraljevo, kraljevo.rs, izborom ponuđenih odgovora na pitanja. Radi konstantnog praćenja kvaliteta usluga gradskog i prigradskog prevoza putnika, značajno je da što veći broj korisnika prevoza uzme učešće u anketiranju. Radno vreme COVID ambulante Doma zdravlja Kraljevo od 22. oktobra biće izmenjeno i ambulanta će raditi od 7 do 20 časova.
COVID ambulanta se nalazi u zgradi medicine rada u ulici Cara Lazara. Kraljevo se jutros zabelilo. Prve pahulje pale su u našem gradu, a kako prognostičari najavljuju, bit će snega i narednih dana. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda, 13. decembra bit će pretežno sunčano i hladno sa slabim, ponegde i umerenim jutarnjim mrazem. Duvaće vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura -7, maksimalna 6 stepeni. Umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom ili snegom u pojedinim delovima očekuje se narednih dana u Srbiji. I posle vremenske prognoze još jednom, ukratko vesti koje su obeležile dan za nama. Kraljevo, prvi grad u kome je Pokret Srbije centar dobio zvanično gradski odbor. Kritike budžeta grada za 2023. tema konferencije za novinare kraljevačkih zavetnika. Novogodišnja rasveta u Kraljevu kraće će da svetli zbog uštede električne energije. Prvi tvorac metalnog novca, Karanovčanin. Bilo je to sve za ovo izdanje Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijatno večer.